Dobro večer, poštovani gledaoci, vreme za Dnevnik N1 Vijest dana. U 7 časova počela izborna tišina pred opšte izbore u Bosni i Hercegovini. Trajeće do zatvaranja biračkih mjesta u nedjelju 7. oktobra u 19 časova. A u večerašnjem Dnevniku N1 još gledajte. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker upozorio u Beču na rizik od izbijanja rata na Balkanu ako Evropska unija dopusti da se ugase nade u pristupanje zemalja iz te regije u Uniju. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg doputovao u višednevnu posjetu Srbiji, učestvovaće na Beogradskom bezbjednostnom forumu i prisustvovati otvaranju vježbe spasavanja u vanrednim situacijama. U Mostaru večeras počinju 99. Šantićeve večeri poezije, trajaće do 28. oktobra. Sutra umjereno je pretežno oblačno vrijeme s kišom, ali će i dalje biti toplo za ovo doba godine. Danas u 7 sati počela izborna tišina i trajaće do zatvaranja glasačkih mjesta u nedjelju 7. oktobra u 19 časova. Vrijeme je to u kome nije dozvoljena bilo kakva izborna promocija. Iz Regulatorne agencije za medije uz svake izbore upozoravaju da 24 sata prije otvaranja biračkih mjesta na teritoriji Bosne i Hercegovine ne smije biti nikakvog medijskog izvještavanja o bilo kakvoj aktivnosti koja se odnosi na političku i izbornu kampanju, te da razdoblje izborne tišine traje do zatvaranja biračkih mjesta. Potpuna zabrana medijskog praćenja bilo kakvih izbornih aktivnosti na snazi je od danas u 7 sati sve do zatvaranja biračkih mjesta 7. oktobra u 19. Do zatvaranja biračkih mjesta zabranjeno je objavljivati rezultate istraživanja javnog mnijenja u vezi s glasanjem i izborima. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske oglasilo se nakon što je žurnal objavio da će osobama koje tokom vikenda budu prvi put podnijele zahtjev za izdavanje ličnih dokumenata dati obavještenje na obrascu LKOI4 kako bi mogli da ostvare biračko pravo i da će se ovo obavještenje smatrati dokumentom radi dokazivanja identiteta birača. MUP je obavijestio građane kojima se prvi put izdaju lična dokumenta da prema propisima Centralne izborne komisije neće moći dokazati identitet na osnovu pomenutog obrasca tokom ostvarivanja biračkog prava. Naime, u saopštenju pod naslovom "U subotu i nedjelju radit će lokacije za izdavanje ličnih dokumenata u Republici Srpskoj", koja je objavljena u četvrtak 4. oktobra, potkrala se tehnička greška u pogledu te činjenice, navode iz MUP-a Republike Srpske. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker upozorio je u Beču na rizik od izbijanja rata na Balkanu ako Evropska unija dopusti da se ugase nade u pristupanje zemalja iz te regije u Uniju. Ako uskratimo Balkanu perspektivu članstva, onda ćemo doživjeti ono što smo već doživjeli 90-ih i to nesumnjivo prije nego kasnije. Naglasio je međutim da je put do punopravnog članstva zemalja Zapadnog Balkana u Uniju još dug jer je njihov napredak još nedovoljan, zbog čega se o tome ne može govoriti najranije prije 2025. Evropska unija se mora intenzivno baviti Balkanom i ne dopustiti da se rodi ideja da ne mislimo ozbiljno kada je riječ o perspektivi članstva s obzirom na to da neke države članice ne skrivaju svoju rezervisanost, rekao Juncker i dodao da je tlo još plodno za ratne sukobe u toj regiji. Komentarišući izjavu predsjednika Evropske komisije, predsjednik Srbije je rekao da ne bi podcijenio Junckera i njegove procjene. Možda je to preterano reći kako on rekao, ali ne bih isključio takve mogućnosti ukoliko bismo bili prepušteni sami sebi. Ali ja mislim da je najvažnije kakva je uloga Srbije. Iako je za, kao što rekoh, tango potrebno dvoje, uloga Srbije je takva da će da čuva mir, da će da pređe preko brojnih provokacija koje dolaze iz regiona, da ćemo da gledamo da sačuvamo i sebe i druge, da gradimo mir, da otvaramo ove fabrike i da napredemo u ekonomiji. I to je ono što smo obećali Jean-Claude Junckeru i to je ono što znam da podržava Jean-Claude Juncker. Desetine migranata ispred željezničke stanice u Sarajevu svaki dan u poslijepodnevnim satima čekaju obrok. Mnogi danima i sedmicama spavaju na otvorenom, a pomoć pruža neformalna grupa volontera iz različitih zemalja, ali s istom životnom misijom. Sa obućom ili bez, u redu na obrok čeka desetine migranata. Danas riža, povrće i jaja.
Za samce, djecu i cijele porodice, one zdrave, ali i bolesne. Po obrok je došao i Reza, građevinski inženjer iz Irana. Morao sam napustiti Iran nakon masovnih protesta. Mnogo je političkih problema u toj zemlji. Evo, pogledajte ovo. Mnogo stresa sam imao u Iranu. Ovo je posljedica. Ovdje ima i hrane i lijekova, ali ne baš dovoljno. Spavam ovdje na ulici u parku ispred željezničke stanice. Nisam znao da će mi život izgledati ovako, ali nemam baš izbora. Neki su tu duže od nekoliko dana. Kako se zoveš? Ja zove se Abdulkerim. Abdulkerim, odakle si? Iz Alžir. Kako si naučio bosanski jezik? Pa, slušam ljude kako govore, slušam i uđe mi u glavu. Ako Bog da, naučit ću. Ja ovdje pet mjeseci. Pet mjeseci? Naučio si jezik na ulici? Da, ovdje, Sarajevo. Obrok, svaki dan, lijekove imaju zahvaljujući volonterima. Ovdje sam već mjesec. Ranije sam radila sa izbjeglicama u Holandiji, Jordanu, Grčkoj. Tu sam kako bih se pobrinula da migranti nekako prežive zimu. Kako bih se pobrinula da imaju hranu i pokrivače. Nadamo se da će se kamp brzo otvoriti, ali to ide veoma sporo. U međuvremenu se brinemo bar da dva puta dnevno dobiju hranu. Poput Rose i Rebeka iz Sjedinjenih Američkih Država, postala je dio neformalne mreže volontera pod nazivom Aid Brigade. Kada nestane novca, producentica se vrati kući kako bi ponovno zaradila da bi mogla pomagati migrantima. Migranti su najnevidljiviji ljudi na svijetu, gurnuti su na margine. Želim biti glas za one bez glasa. Želim pomoći ljudima koje je svijet zaboravio. Svaki put kada neko ode u takozvanu igru da proba preći granicu, ostave nešto, na primjer, narukvicu, za sreću. Rade to kako bi ih se neko sjećao, mislio na njih. Moj cilj je da te ljude sa margina integriram u društvo i preoblikujem način na koji Zapad vidi istok. Ovakvi obroci postali su redovni upravo zahvaljujući mreži volontera. Za sebe kažu da je ono što rade dio njihove životne misije, no za migrante nerijetko budu jedini izvor sigurnosti u jednoj balkanskoj zemlji na putu ka zapadu. Aida Hadžimusić, N1, Sarajevo. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg doputovao je u višednevnu posjetu Srbiji, tokom koje će, kako je ranije najavljeno, učestvovati na Beogradskom bezbjednosnom forumu i prisustvovati otvaranju vježbe spasavanja u vanrednim situacijama Srbija 2018. Kako je saopšteno iz Ministarstva odbrane, Stoltenberga su na Beogradskom aerodromu Nikola Tesla dočekali ministar odbrane Aleksandar Vulin, ambasador Srbije pri misiji NATO u Briselu i šef NATO vojne kancelarije za vezu u Beogradu. NATO je ranije saopštio da će Stoltenberg tokom posjete Beogradu razgovarati s predsjednikom i premijerkom Srbije Aleksandrom Vučićem i Anom Brnabić. Uoči dolaska u Beograd, Stoltenberg je izjavio da svesrdno podržava normalizaciju odnosa Beograda i Prištine i da je važno nastaviti dijalog. Dijalog pod okriljem Evropske unije ključan je za Beograd i Prištinu i važan za mir i bezbjednost cijelog regiona, kaže Stoltenberg, i napominje da NATO računa da će obje strane pokazati posvećenost i odmjerenost. A Bezbjednostno-informativna agencija Srbije procijenila je da je prikriveno djelovanje spoljnog faktora i njegov uticaj na pojedine opozicione političare, medije, nevladine organizacije i sindikate najveća prijetnja u Srbiji. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da u tome ne vidi nikakav problem jer smatra da ti ljudi nemaju uticaj u narodu. Najveće pretnje po bezbednost Srbije predsjednik Vučić vidi u nedostatku ekonomske stabilnosti i u odnosu sa Prištinom. Međutim, BIA ima drugačija saznanja da su to ipak spoljni faktori. I stavljaju se u funkciju pojedinci, naglašavam pojedinci, iz redova opozicionih političkih partija, pojedini delovi medija, posebno destruktivnu ulogu imaju određene pojave, negativne pojave na društvenim mrežama. Također nije retka pojava da se pojedini delovi NVO sektora stavljaju u neku, da kažem, destruktivnu i subverzivnu funkciju. Ono što je relativno nova pojava, ali nije nepoznanica, to je upravo uticaj ovih negativnih i destruktivnih struktura prema sindikatima. Kada to izgovori neko ko predstavlja Bezbednostno informativnu agenciju, da li građani Srbije od toga treba da se plaše? Pa slušajte, ja mislim da ne treba građani Srbije da se plaše i uveren sam, ne znam u kom smislu je to Marko govorio, morat ću da pogledam.
Dok predsjednik, koji je inače otvorio konferenciju nacionalne avangarde, ne presluša. Na šta to bije ukazuje novinar, ali i korisnik društvenih mreža, Slobodan Georgijev kaže da nije bezbedno tako obeležavati bilo kog građanina Srbije. Ja mislim, kad vam to kaže neko ko radi u bezbednostnoj informativnoj agenciji, po meni je to opasno. Znači, meni to ne zvuči kao nešto, ja sad smo, on je nešto došao do nekog saznanja i sad smo sigurni. Ne, nego vidim da smo možda mi neki koji smo prepoznati kao ti mrzitelji, rušitelji sistema, sada možda po nekom pojačanom pratnjom, nadzorom, da ne bismo ugrozili ovaj ekonomski procvat Srbije koji je u toku i rast GDP-a. Iako nije čuo predstavnika Bezbednostno-informativne agencije, predsjednik Srbije poručuje građanima da pojedinci koje pominje služba nemaju uticaj. Ja kao predsjednik države vam kažem da u tome ne vidim nikakav problem, posebno što je reč o ljudima bez ikakvog ugleda u narodu, bez ikakvog autoriteta, o ljudima koji nikome ništa ne znači ako govorite o našim političkim protivnicima. Međutim, kada su u pitanju lokalni izbori koji slede, situacija se potpuno menja i, kako kaže predsjednik, njegovi politički protivnici odjednom dobijaju uticaj. Pokušat ćemo tako kao jedina politička organizacija da se suprotstavimo svim tim 12, 13, 15 stranaka. To nije lako, 1 protiv 15, ali možda budemo blizu njih, vidjet ćemo. Dok iz BIA tvrde da je najveća pretnja po ustavni poredak strano delovanje, predsjednik da je to ekonomska nestabilnost, premijerka poručuje da su to ipak migranti, a ministar odbrane u prvi plan stavlja stvaranje velike Albanije. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. U Sisku je održana komemoracija srpskoj djeci stradaloj u Drugom svjetskom ratu u Sisačkom dječijem logoru. Srpsko narodno vijeće i Vijeće srpske nacionalne manjine grada Siska organizovali su komemoraciju, a obilježavanje ovog dana obnovljeno je prije nekoliko godina. U Sisku je od 3. avgusta 1942. do januara 1943. funkcionisao poseban logor koji se službeno nazivao prihvatilište za djecu izbjeglica. Na spomeniku na dječjem groblju navodi se podatak da je na tom mjestu sahranjeno 2000 djece, ali zbog izostanka bilo kakvog sistematskog istraživanja poslije Drugog svjetskog rata nije moguće sa sigurnošću utvrditi tačan broj umrlih. Predstavnici Srpskog narodnog vijeća ranije su naveli da je kroz logor u Sisku prošlo više od 6000 djece, dobi od 2 mjeseca do 12 godina. Ja osobno, premijer i vlada, osuđujemo ovakove režime. Režim koji se temelji na nevinim žrtvama, pogotovo na žrtvama male djece, je zločinački i ovo je danas razlog zbog kojeg sam ja ovdje. Hvala vam lijepa. Poslije vijesti iz svijeta, priča iz Tuzle. Merziha Fazlić, hrabro, kroz život i pored nerazumijevanja i predrasuda u društvu. Misteriozni nestanak direktora Interpola Menga Hongveja i danas je u žiži svjetske javnosti. Međunarodna kriminalistička policija Interpol uputila je kineskim vlastima zvaničan zahtjev za informaciju o svom direktoru koji je nestao tokom puta u domovinu. Iz Kine za sada nema nikakvog komentara, iako francuske vlasti navode da se Meng ukrcao na avion i stigao u Kinu, ali da nije poznato šta se s njim potom dešavalo. List iz Hong Konga, South China Morning Post, nagovijestio je da je Meng možda najnovija meta kampanje protiv korupcije u Kini. List navodi da je Meng, inače i zamjenik ministra javne bezbjednosti Kine, po slijetanju navodno odveden na ispitivanje kod istražitelja vladajuće komunističke partije Kine. Meng je prvi Kinez na čelu Interpola, a na toj funkciji od 2016. godine. Trenutno najosjetljivija tema u Sjedinjenim Američkim Državama je mogući izbor Bretta Kavanaugha za sudiju Vrhovnog suda Sjedinjenih Američkih Država. Nakon što je jučer tjesno prošao proceduralno glasanje, očekuje se da bi večeras moglo doći do konačnog izjašnjavanja u Američkom Senatu. Odluka koja će, ma kakva bila, još više po partijskim linijama podijeliti građane Sjedinjenih Država mogla bi biti donesena večeras oko 23 sata. Tada bi američki senat mogao potvrditi Bretta Kavanaugha za novog doživotnog vrhovnog sudiju. U proceduralnom glasanju Kavanaugh je već dobio 51 glas za naspram 49 protiv. Republikanci sada žele završiti posao. Uprkos turbulentnoj i žučnoj raspravi oko ove nominacije, nadam se da će Kavanaugh svojim radom doprinijeti smanjenju razlika u Vrhovnom sudu kako bismo imali manje odluka od 5-4 i kako bi vjera u rad Vrhovnog suda bila vraćena. Ja ću glasati za potvrđivanje nominacije, gospodine predsjedniče.
Susan Collins, skupa sa John Manchinom, jedna je od ključnih senatorki za Bretta Kavana, a oboje su već obećali glasati za ustoličenje. Demokrate u Senatu naročito negoduju zbog činjenice da je Manchin senator iz njihovih redova. Sve ovo je test za ovu instituciju i polako padamo na testu. Ovo tijelo je imalo šansu, imalo je odgovornost i odbacili smo tu odgovornost. Kavana je optužen da je prije više od 35 godina silovao Christine Blasey Ford, bivšu kolegicu iz srednje škole. Nakon njenog svjedočenja pred Senatom činilo se da ima simpatije odbora pred kojim je svjedočila, međutim sve su veće šanse da će Kavana svejedno biti izabran. Ne možete biti na obje strane. Vjerovati da je zvučala uvjerljivo, a nakon toga glasati za. Nema načina da se opravda ono što su čuli, tako da oni sada bježe od toga i stvaraju neku paralelnu realnost. Kako se glasanje bliži, sve je više i demonstracija. Na Univerzitetu Kentucky studenti su održali mirni skup kako bi skrenuli pažnju na žene koje su žrtve seksualnog nasilja, ali bez obzira na sve veće nezadovoljstvo, nema planova da se glasanje odgodi ili Kavanaova nominacija poništi. Haris Mrkonja, N1. Lider pakistanske opozicije Shehbaz Sharif uhapšen je zbog navodne povezanosti sa slučajem korupcije nekoliko mjeseci pošto je njegov mlađi brat i bivši premijer Nawaz Sharif početkom godine osuđen na zatvorsku kaznu u drugom korupcijskom slučaju. Shehbaz Sharif se tereti za korupciju u pokrajini Pendžab gdje je u vrijeme kada je obavljao dužnost glavnog ministra pokrajine bio uključen u projekt socijalne stanogradnje. Svrgnuti premijer Nawaz Sharif osuđen je početkom godine na 10 godina zatvora zbog korupcije. Tada je odbacio optužbe za korupciju i rekao da su sudski slučajevi podignuti protiv njega i lidera njegove stranke politički motivisani. U Bosni i Hercegovini više od 8% stanovništva ima neku vrstu invaliditeta. Kretanje, obrazovanje, zapošljavanje samo su dio njihovih problema. Međutim, neki od njih, poput Mersihe Fazlić iz Tuzle, dokazuju da nemoguće može postati moguće uz trud i volju za životom. Njena priča je inspiracija za sve nas. Mersiha Fazlić rođena je sa invaliditetom, ali ne i bez hrabrosti. Srednju školu u Tuzli morala je napustiti zbog nerazumijevanja, pa se školovala u Kalesiji. Studiranje joj je uskraćeno jer su joj kazali da za nju tu mjesta nema. Cijeli život bori se protiv predrasuda, duboko ukorijenjenih u našoj zemlji. Nesavjest, nerazumijevanje, nepovjerenje, onda gledate sa strane, onda boji se da neću postići nešto više nego ostali i tako te stvari. Ovako Mersiha kupuje hljeb, jer nema rampe do pekare. Kada se udala prije 5 godina i doselila u zgradu, njen muž samoinicijativno je napravio prilaz zgradi. Od tada kuca na brojna vrata, tražeći da se poboljšaju uslovi života njegove supruge, ali i svih drugih osoba u kolicima. Pretežno prebacivanje loptice na drugoga, jednostavno vrata su zatvorena. Većinom dođemo gdje nemaju razumijevanja ili ne žele da razumiju. Samo kažu, nije u našoj to odgovornosti, nije to do nas, obrate se toj osobi, obrate se toj instituciji. Jednostavno teška situacija, teška. Život ove hrabre žene otežavaju i nesavjesni vozači koji parkiraju na trotoarima, ali nju to ne sprečava da dođe do firme gdje radi sa digitalnom štampom, laserskim graviranjem, sitoštampom, UV LED printanjem. Tu ona i njene kolege pokazuju koliko zaista vrijede. Ona je naša koleginica i prije osnivanja Intraga, bila je tu u Lotosu, bila je s nama, vidjeli smo koliko Mersiha može, koliko zna i nastavili smo dalje da radimo, zajedno surađujemo 5. godina kako postojimo. Uglavnom su klijenti zadovoljni i vraćaju nam se što je najbitnije. A nakon svakog radnog dana Mersiha se vraća svojoj porodici iz koje, kaže, crpi snagu za svaki novi dan. Ja sam samo sasvim obična žena koja je igrom slučaja sa invaliditetom, koja se izborila za svoj porodicu, imam i eto radim. Sasvim normalan život neki vodim, to je to. Mersiha ne može čekati na buđenje zajednice. Svoje svakodnevne probleme rješava sama, kolicima ruši prepreke na cesti, a umom u životu, jer izbora nema. Nataša Tadić, N1, Tuzla.
U Sarajevu se od 5. do 7. oktobra na Prirodno-matematičkom fakultetu održava Kongres mladih evropskih biologa. Ovo je skup studenata i profesora iz oblasti biologije, ekologije, mikrobiologije, genetike, biohemije, zoologije. Cilj ovog kongresa je da udruženja i organizacije na evropskom nivou ostvare jedinstven uvid u modernu biologiju, da se podstakne postavljanje odvažnih naučnih pitanja te pozove javnost na aktivnije učestvovanje u jednoj od najvećih intelektualnih avantura današnjice, globalnog razumijevanja i očuvanja života pomoću sveobuhvatnog naučnog pristupa. Treba da poradimo na tome svi zajedno da zadržimo naše mlade u našim zemljama i u našem regionu, generalno govoreći, kako nam ne bi odlazili, jer to je nešto što predstavlja zalog za našu budućnost i s tim u vezi ova konferencija ima ogroman značaj upravo iz tog razloga, jer pruža mogućnost mladim ljudima da se umreže međusobno, da iskoriste potencijal koji postoje ovde kod nas i da ga iskoriste na najbolji mogući način, jer ipak se sve svodi najviše na saradnju između ljudi. Najvažnija poruka je da u stvari je jako bitno ko u stvari vas mentorira, ko u stvari vodi vaša istraživanja i da je u stvari uvijek bitno težiti zvijezdama, znači napredovat prema najboljem, prema najboljima sustavima, dakle, koji su dostupni. Moja preporuka je uvijek da se ode van, vidi kako funkcioniraju stvari međunarodno, a onda u stvari da se vrate i pomognu našem znanstvenom sustavu da se postavi na nekakve bolje noge. U nastavku dnevnika govorimo o kulturi. U utorak premijera pozorišne predstave Tri sestre Pjera Žalice po romanu Antona Čehova, komad koji može opisati i današnje društvo u Bosni i Hercegovini. Dodjelom nagrada večeras tačno u ponoć se zatvara 58. internacionalni teatarski festival MES sa centralnom temom Otvoreni za sve. 58. MES u proteklih 8 dana publici je ponudio 23 predstave iz 17 zemalja i sa 4 kontinenta uz učešće 500 umjetnika. Zlatni lovorovijenac za izuzetan doprinos teatarskoj umjetnosti dobili su Kris Kulemans i glumac Josip Pejaković. U Mostaru su počele 99. Šantićeve večeri poezije koje organizuje Srpsko kulturno i prosvjetno društvo Prosvjeta, Gradski odbor Mostar i Srpsko pjevačko i kulturno-umjetničko društvo Gusle. Ovogodišnja manifestacija trajaće do 28. oktobra, kada će biti dodijeljena Šantićeva nagrada. Šantićeve večeri poezije ove godine donose bogat i kvalitetan program. Manifestacija je počela pomenom Aleksi Šantiću na pravoslavnom groblju Bjelušine, poslije čega slijedi svečano otvaranje Šantićevih večeri poezije u parku Alekse Šantića, te predstava Pjesnici pjevaju, posvećena laureatima književne nagrade Aleksa Šantića u Narodnom pozorištu Mostar. Veče pjesnika koji su ušli uži izbor za književnu nagradu održat će se 8. oktobra, dok je veče sevdaha starogradskih pjesama i Šantićevih komponovanih pjesama uz poeziju Mike Antića i Duška Trifunovića na programu 11. oktobra. Ostalo je još 3 dana do premijere predstave Tri sestre u režiji Pjera Žalice, koji nakon 6 godina ponovo režira pozorišni komad. Iako je ova drama napisana 1900. tekst je i danas aktuelan. I danas, više od 100 godina od kako je Čehov napisao dramu Tri sestre, tema je aktuelna, maštanje i čežnja za boljim životom. Čehov ispriča jednu priču koja ima vrlo snažnu poruku ljudima koji nisu svjesni u svoje realnosti. Ljudima koji sanjaju, ja mislim da je sanja divno, ali da je živjeti u snovima užasno. I ja mislim da smo, nažalost, mi još uvijek ti ljudi. A da smo ti ljudi, najbolje govori lik Andreja Prozorova, brata Tri sestre, koje glumi Boris Ler. Jednim jeli, i dijelom u komadu je ogromna želja da se ode iz toga gradića, da se ode jeli, negdje gdje se misli da je bolje, to je jeli, Moskva u ovom slučaju. I zanimljivo je u stvari bilo raditi u našem gradu, u našoj zemlji gdje svakodnevno ljudi odlaze, jeli, mladi napuštaju, pa tako i moj lik ima ogromnu želju, ogromnu ambiciju da se ostvari, da ode iz toga malog mjesta i da postane profesor na univerzitetu u Moskvi. On, nažalost, ne odlazi iz tog mjesta i ne ostvaruje svoje ambicije. Lik sestre Maše, koja je u Čehovljevom tekstu srednja sestra, no u Pjerovoj adaptaciji najmlađa, igra Maja Izetbegović. Žena udata koja je duboko, duboko nesretna zbog
prostora u kojem živi, koju je provincija uništila na svaki mogući način i brak u kojem je tako nju su udali i tako da živi u jednom nesretnom braku, neispunjenom ljubavlju, nego samo ispunjenom formom. Iako je radnja ove drame smještena u 19. vijek, prema riječima Pjera Žalice, kao da je pisana ovdje i danas, o našim primitivizmima i zabludama. Stoga nije ništa značajno mijenjano, no svakako da ima ličnog pečata samog režisera. Potpuno smo smjesni veličine, pokušavamo da budemo na visini veličine tog teksta u trenutku kad je bio pisan 900. A to je ipak jedno drugo vrijeme, to su pomalo i drugi ljudi, tako da mi pokušavamo tu priču ispričati iz našeg aspekta. Ne mijenjajući vrijeme, nismo baš pretjerano modernizirali, kako bi se reklo. Premijera predstave je zakazana u utorak 9. oktobra u 20 sati na sceni Kamernog teatra 55, dok je prva repriza dan kasnije, a druga 11. oktobra. Adrijana Gavrić, N1, Sarajevo. Poznata španska operska pjevačica Montserrat Caballé preminula je u bolnici u Barceloni u 86. godini. Pjevačica je već godinama imala zdravstvenih problema, a bit će sahranjena u ponedjeljak. Bila je poznata po interpretacijama Rossinijevih i Bellinijevih opera. Tokom karijere izvela je više od 90 različitih uloga i snimila oko 80 albuma. Svjetski poznata je njena saradnja s pjevačem Freddiem Mercurijem iz grupe Queen. Zajedno su snimili pjesmu Barcelona, koja je kasnije postala himna ljetnih olimpijskih igara. A u galeriji Smoje u Sarajevu promocija knjige Mostarski kuhar, hrana za dušu i tijelo, čija je autorka ugledna mostarska novinarka Amela Repac. Mostarski kuhar je, kako kaže Amela, kćerka legende Veleža Sule Repca, primarno kuhar, ali je ujedno i priča o Mostaru, gdje se, kada je riječ o hrani, strasno ljube istok, zapad i Mediteran. Pravo je čudo, kako kaže, kako do sada nisu otkrivene čari mostarske kuhinje. Mostarski kuhar kroz recepte piše priču o Mostaru, komšiluku, zajedničkom životu ili, kako kaže autorica Amela Rebac, rajskoj bašći dovoljno širokoj za sve koji istinski vole i žive duh ovoga grada. On sublimira sve čare istočnečke, evropske i mediteranske kuhinje, podjednako je blizak i zapadu i istoku. Knjiga je primarno kuhar jer se odnalazi 67 mostarskih jela i slatkih slani, pekmez osmokava i soko čipka. I začini koji mi upotrebljavaju, mediteranski začini koji se ovdje u Mostaru upotrebljavaju, mislim, nama je najveći začin nana. Dobro, sob i berto, ali ovu su aromu nam nana daje, odnosno medvica. Mostarski kuhar sastoji se iz više cjelina. Počinje sa majkicinom kuhinjom koja sadrži recepte svojstvene Mostaru, poput japraka u vinovoj lozi, pirjana od raštike, smokvare, višnjaba, hercegovačke bamije, buranije od tikve i ičije od suhog mesa. Majkica je moja nena, nana, nona, baka, majka, stara majka. Dakle, a ja sam je zvala majkica i sva djeca iz mog dvorišta su je zvali teta majkica. E, to je majkica moja koja je fantastično kuhala. Jela prate i autentične anegdote vezane za kuhanje i kuhara. Naprimjer, ona o doktoru Dragi Hlubni, švicarskom doktorantu koji je svoju ženu Njemicu poslao na kurs kuhanja u nene Alaginice. Ili anegdota o čuvenom doktoru Isidori Papi koji je u Mostaru po prvi put spoznao okus pravih burečika. Ja idem u Sarajevo zapravo da demantiram tu bosansku pod navodnicima izmišljotinu, da je buređik, odnosno buređici, da su burek zaliven kiselom. Ne, tu ima mnogo caka, ima da recept u knjizi. Tako da, stvarno ova knjiga otkriva puno nekih mostarskih caka. U knjizi Mostarski kuhar, hrana za dušu i tijelo možete saznati da je prva izložba vina u Mostaru održana davne 1894. i da su se blatine i žilavka pile i na Austrougarskom dvoru, kod britanske kraljice Elizabete i švicarskog kralja Leopolda, ali i da je prva saher torta napravljena 1892. u Mostarskom hotelu Neretva. S manjim izmjenama u torte su nastala srneća leđa. U posebnom dijelu opisana je i tradicionalna katolička, jevrejska i pravoslavna kuhinja koja je danas u Mostaru isprepletena i miriše slično. Mostarski kuhar odaje hedonizmu, ali priznanje komšiluku kao najvećem civilizacijskom dostignuću i najjačoj demokratskoj instituciji Balkana u kojem Evropa i svijet pojma nemaju, zaključuje svoju priču Amela uz napomenu da je ovo tek mali doprinos da se taj komšiluk održi i sačuva.
Tina Jelin Dizdar, N1 Mostar. Ovog vikenda odigrano je 13. kolo fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine. Lider na tabeli Sarajevo uspješno je prošao gostovanje u Donjem Kaknju. Izabranici Husrefa Musemića su bili ubjedljivi protiv Mladosti, slabivši 6-0. Aktuelni šampion Zrinski i pored igrača manje slavio je u Gabeli 4-0. Radnik je bio bolji od Tuzla Citya 3-1, dok je iznenađenje napravila Zvijezda 09 uzevši sva tri boda na Tušnju protiv Slobode 3-0. I tako upisala prvu pobjedu u prvenstvu. Na tabeli vodi Sarajevo sa 30 bodova, dva više od Zrinskog i pet od Željezničara. I za kraj pogledajmo još prognozu vremena. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ciklon iz oblasti Đenovskog zaliva u narednim satima počeće da se kreće ka nama, a sa njim zajedno oblaci i kiša. Pri takvim nestabilnim uslovima noć pred nama biće pretežno do potpuno oblačna. Kiše i pljuskovi kao i grmljavina očekuju se uglavnom u zapadnom i jugozapadnom delu Bosne i Hercegovine. Nestabilno će biti i drugog dana vikenda. U većini mesta biće oblačno uz čestu kišu i pljuskove koji će padati tokom većeg dela dana. Što se strujanja tiče, duvaće slab do umeren vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura kretaće se od 9 stepeni u Zenici do 16 koliko će biti u Mostaru. Nakon svežeg jutra, dan će biti prijatno topao, maksimalna temperatura biće od 19 do 25 stepeni. Slično vreme očekuje se i u ponedeljak. Biće oblačno, kišovito, ali i malo svežije. Od utorka zatim stabilnije uz postepeno razvedravanje. Uz više sunca i dnevne temperature biće u blagom porastu. Ujutru će međutim i dalje biti sveže uz čestu maglu i sumaglicu. Gledali ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji. Dnevnik je završen. Sve novosti pratite i dalje na portalu n1info.com i našoj mobilnoj aplikaciji N1. Vama hvala za pažnju i prijatno večer.